Dobar dan, gledate još jedno izdanje emisije 7 dana Doboje. Gradonačelnik Doboja Obren Petrović i ministar raseljenih lica i izbjeglica Federacije BiH Edin Ramić potpisali su ugovore o infrastrukturnim projektima koji će u narednom periodu biti realizovani u povratničkim mjestima na dobojskom području. Obnova putne infrastrukture, ulične rasvete i školskih prostorija samo su neki od projekata koje će u narednom periodu zajedno realizovati grad Doboj i Ministarstvo raseljenih lica i izbjeglica BiH. Planirano je da se realizuje više od 20 projekata, a njihova ukupna vrijednost je oko 550.000 maraka. Smatram da će se nastaviti ti projekti u narednom periodu i posebno sam zadovoljan da se nastavi ti projekti i da te mjesne zajednice dobiju to financijska sredstva. Vrlo važno je da kad se radi o projektima, sve su to projekti koji jest da se radi o povratničkim mjestima, ali kad se radi o mjestima Sjenina, onda vezano za infrastrukturu ili za vodu, da se to naslanja odmah i na srpska sela vezano za Dugu Njivu ili za Paležicu Donju i tako dalje. Prema tome nema tu nijednog projekta koji nije vezan za Srbe, Hrvate ili Bošnjake. Planiramo uskoro potpisati ugovore vezano za izgradnju stambenih objekata i kasnije će ministarstvo riješiti određene projekte koji se tiču zapošljavanja, dakle da li je to privreda, mala privreda, start-up ili slično. Ukupne investicije federalnog ministarstva, dakle do danas na području grada Doboja su negdje oko 2,6 miliona konvertibilnih maraka. Kada se sad posmatraju sredstva koja grad Doboj ulaže u povratničku zajednicu, onda je to daleko više. Tako da efekti će biti vidljivi. Potpisnici ugovora nakon sastanka posjetili su naselje Ševarlije gdje su ozvaničili početak radova na sanaciji klizišta koje je aktivirano na tom području. Gradonačelnik Doboja sa saradnicima je posjetio i opštinu Petrovo, te tom prilikom obećao financijsku pomoć u saniranju posljedica od nevremena koje je prije nekoliko dana zahvatilo tu lokalnu zajednicu. Na sastanku je dogovorena i dalja saradnja između grada Doboja i opštine Petrovo. Gradonačelnik Doboja Obren Petrović rekao je da će grad izdvojiti oko 20.000 maraka za sanaciju štete koju su prouzrokovale elementarne nepogode u mjesnim zajednicama Sočkovac i Karanovac na području opštine Petrovo. Petrović je pozvao i republičke te državne institucije da pomognu toj lokalnoj zajednici, te najavio nastavak saradnje i u drugim oblastima između grada Doboja i opštine Petrovo. Također smo se dogovorili da mi uradimo sad ovaj put prema Brezicima, dio pripada Brezicima, dio pripada Petrovo, tako da više puta je Petrovo, bez obzira što ima manje financijskih sredstava, ulagala u to. Razgovarali smo uopšte o saradnji Petrova i Doboja. Mi smo već imamo potpisan sporazum vezan za građevinsku inspekciju, sad smo potpisali sporazum za komunalnu inspekciju. Također ono što je grad ponudio Doboj da sve ono što je bitno i potrebno vezano za Petrovo, da mi kao grad koji smo veći da pomognemo opštini koja je u našom susjedstvu. Posebno što apelujem ja kao gradonačelnik, ono što znam i što sam vidio da stvarno vlada Republike Srpske trebala više da pomogne opštini Petrovo koja je mala opština, također savjet ministara imaju određeni projekti koji bi savjet ministara mogao da pomogne. Ja se nadam da će to se uslišiti, da ćemo pokušati da visoki rukovodioci dođu da posjetu i Petrovo i sa nivova Republike Srpske i sa nivova Bosne i Hercegovine. Ove male opštine vrlo teško mogu opstati ako nemaju mnogo veće podrške financijske od strane vlade Republike Srpske, bez obzira što se daju ona financijska sredstva, oni su dobili 200.000 maraka, to je ulaganje vezano za put, ali oni imaju ove redovne poslove koje trebaju da obavljaju, a veliki su sad troškovi jednu administraciju i uopšte potreba, a pogotovo sad ova opština koja je sigurno najveću katastrofu doživila, mala opština, imali su već proglašeno vanredno stanje prije koliko mjesec dana i više, a evo sad ponovo je, znači, Sočkovac i Kakmuž ima tako te nepogode. Prema tome, ja sam htio da pokažemo primjerom, evo, finansijski da pomognemo, ja znam da je to sto mala sredstva, ali vjerujem za Petrovo i veća i sigurno ako vlada i druge institucije još budu pomagali, mi smo spremni da im pomognemo dalje da mogu da prevaziđu ove probleme koje imaju.
Želim da se zahvalim gradonačelniku grada Doboja Obrenu Petroviću i njegovim saradnicima na današnjoj posjeti. Brizi za opštinu Petrovo, mi smo komšije, veže nas mnogo toga zajedničkoga. Pomoć koju ćemo dobiti sigurno će dobro da dođe. Zahvaljujem se u svoje lično ime građana opštine Petrovo. Također apelujem, kao što je rekao i gradonačelnik, na republičke institucije i zajedničke institucije u Sarajevu da pomognu, jer mi sami iz budžeta ne možemo sanirati sve ove štete koje su nastale usled ovih elementarnih nepogoda koje, nažalost, opštinu Petrovo prate jako često. Načelnik opštine Petrovo kaže da se šteta od nevremena koje je prije 7 dana zahvatilo dio te lokalne zajednice još uvijek zbraja. On je podsjetio da je u maju, kada je Petrovo bilo pod vodom, načinjena šteta u iznosu od oko 800.000 maraka. Od toga šteta na putnoj infrastrukturi iznosila je oko 300.000 maraka. Molitvom i lomljenjem slavskog kolača u prostorijama Doma zdravlja u Doboju obilježena je krsna slava ove zdravstvene ustanove Sveti Vrači, Kozma i Damjan. Dom zdravlja u Doboju posljednjih godina je prerastao u modernu zdravstvenu ustanovu, raspolaže zadovoljavajuću medicinskom opremom, a u narednom periodu trebalo bi da dobije još jedno sanitetsko vozilo za potrebe službe hitne pomoći. U toku je jedan tender gdje će gradska uprava na čelu sa gradonačelnikom da donira nam jedno novo sanitetsko vozilo, znači jednu hitnu. Vrijednost tendera je 180.000 konvertibilnih maraka, tako da smatram ja, a čuo sam i od stručnih ljudi, da je hitna pomoć udarna snaga svakog doma zdravlja, pa ćemo se i mi u tom pravcu ponašati, tako da i ne samo hitna, već i ostale službe koje funkcionišu u zdravstvenoj ustanovi budu zaista na visini svog zadatka. Krsnu slavu radnicima Dobojskog doma zdravlja čestitao je i gradonačelnik Obren Petrović, koji je rekao da će grad i dalje pomagati rad ove ustanove. Mi na ovoj skupštini imamo informaciju o domu zdravlja i znamo koje imamo probleme i mi se nadamo uz pomoć i fonda zdravstva i opštine koja mora planirati finansijska sredstva da ćemo napraviti jednu stabilnu finansijsku instituciju i ono što građani očekuju, građani grada Doboja, da ova ustanova bude što bolja i da pruži usluge koje građani očekuju, znači tu zdravstvenu zaštitu, i mislim da je najvažnija ustanova, to je dom zdravlja i bolnica. Znači svim radnicima želim srećnu slavu, da je uspješno danas proslavi, a isto tako u narednom periodu da pruže maksimalno osobe sve da građanima pomognu u liječenju i sigurno da ćemo onda biti svi zadovoljni. Obilježavanju krsne slave u Dobojskom domu zdravlja prisustvovali su zaposleni u ovoj zdravstvenoj ustanovi, predstavnici grada te ostali gosti. Naša naredna priča vodi nas do lokalnog parlamenta koji je između ostalih usvojio i odluku o saglasnosti na pokretanje likvidacionog postupka nad javnom zdravstvenom ustanovom apotekom Jovan Jovanović Zmaj, čiji je osnivač grad Doboj. Likvidacioni postupak nad gradskom apotekom Jovan Jovanović Zmaj je jedini način da ova javna zdravstvena ustanova opstane, a radnici ne ostanu na ulici, rekao je zamjenik gradonačelnika Doboja Nebojša Marić. On je podsjetio da ovom odlukom poslovanje i dugove ove ustanove preuzima strateški partner iz Kozluka, te da je saglasnost na ovu odluku dalo i pravobranilaštvo Republike Srpske. Mi smo imali u sazivu materijalu odluku o likvidaciji, odluku o stečaju, s obzirom da dva mjeseca račun apoteke je blokiran i po zakonu se mora ići u stečaj. I stečaj bi bio nepovoljan za radnike i za poverioce, s obzirom da apoteka kao apoteka nema nikakve imovine, ne bi se imalo čega namiriti. Znači, samo od fonda što ima 500.000 maraka potraživanja, to bi bilo to, a dugovanja su preko 3.000 maraka. I u tom slučaju bi radnici ostali bez posla. U međuvremenu Republički pravobranilac dao je saglasnost na ugovor o strateškom partnerstvu i znači ide sad u likvidaciju. Likvidacija podrazumijeva da u roku dva mjeseca strateški partner izmiri sve dugovanje od 3.000.000 maraka i da zadrži sve 35 radnika na poslu. I to je opstanak, jedini način da se opstane apoteka. Dobojski odbornici danas su dali zeleno svjetlo za potpisivanje sporazuma o regulisanju međusobnih odnosa na izgradnji dva kružna toka u iznosu od oko 800.000 maraka između ove lokalne zajednice i javnog preduzeća Putevi Republike Srpske. Na sednici Skupštine grada Doboja usvojen je i regulacioni plan za izgradnju nove bolnice u ovom gradu.
A naša naredna priča vodi nas do zaseoka Miljevići koji pripada opštini Zavidovići, a koje se nalaze u blizini Vozoće. U tom zaseoku služen je parastoj za srpske borce koji su poginuli u posljednjem odbrambeno-otadžbinskom ratu i za vrijeme Drugog svjetskog rata. U ta dva rata stradalo je oko 90 srpskih boraca, među kojima je bilo i djece. Među nastradalim je i otac Vesne Kesić, koja svake godine iz Teslića u pratnji majke dođe u Miljeviće, rodno selo svog oca, kako bi na spomen obilježju na kojim je ispisano i njegovo ime zapalila sveću, iako njegove posmrtne ostatke, kako kaže, nikad nije pronašla. Ovo je rodno mjesto mog oca, koji je ovdje nastradao 92. u septembru. Nismo ga nikad našli, ali dođemo svake godine bar na ovo mjesto gdje je spomen ploča da to obilježimo. Imamo i svjedoke i sve u Kamenici, Gostoviću, čuvene 95. Znamo da je bio živ neko vrijeme, poslije im se gubi svaki trag. Spomenici nastradalim podignuti su u krugu seoskog groblja. Cilj godišnjeg okupljanja je da se njihova žrtva nikad ne zaboravi, kao ni sela iz kojih su poginuli dolazili, a u kojima se danas može sresti tek poneki srpski povratnik. Već treću godinu obilježavamo stradanje naših sugrađana, odnosno naših mještana iz naselja Miljevići, Trnić i Janjila, kako u ovom posljednjem otadžbinskom ratu, tako i stradanje iz Drugog svjetskog rata gdje su žrtve ogromne. I to nam je u programu obilježavanja egzodusa srpskog naroda sa ovih terena koji se dogodio 10. septembra 1995. godine. Iz Miljevića poručuju da su od ove godine selu vratili stari srpske običaje. To je šipska molitva koja se održava krajem jula poslije žetve pšenice, nakon koje se mještani druže uz domaće proizvode. Sredstva za ovogodišnje okupljanje obezbedio je gradonačelnik Doboja Obran Petrović i Zavičajno udruženje Zavidovićana te mještani. Slikom smo ponovo u Doboju. Predstavnici Ministarstva odbrane BiH i misije OEBS-a potpisali su u Doboju ugovor o donaciji i otvaranju savremene laboratorije za ispitivanje hemijske i termalne stabilnosti municije ukupne vrijednosti 360.000 evra. U laboratoriji za hemijsko ispitivanje stabilnosti municije u Doboju primjenjivaće se dvije vrste analize koje su posljednja riječ tehnike u hemijskoj analizi. Zahvaljujući ovim savremenim metodama, bit će povećana sigurnost municije u skladištima kao i sigurnost stanovništva, poručili su iz Oružanih snaga BiH. To je metoda hemijskog ispitivanja na TLC-u ili tankoslojnoj hromatografiji pod visokim pritiskom, a druga metoda koja prati ovu prvu jeste metoda VST, Vacuum Stability Test, koja nam objašnjava koliko određeni uzorak barita ispušta gasova, nitrogasova, na osnovu koje mi procjenjujemo kategoriju. A prva metoda se tiče određivanja direktno sadržaja samog stabilizatora u barita. Zamjenik ministra odbrane BiH Boris Jerinić kaže da je riječ o jednoj od najsavremenijih opremljenih laboratorija u regionu pa i Evropi, što će, kako kaže, omogućiti bezbednije skladištenje municije i minsko-eksplozivnih sredstava. S ovim projektom dobijamo jednu sigurnost na svim lokacijama, ne samo ovdje u Doboju. Dobijamo sigurnost ljudi koji rade u Ministarstvu odbrane oružanim snagama na ovim opasnim poslovima, a generalni konačni cilj, dobijamo sigurnost građana svih u Bosni i Hercegovini koji žive, da kažemo, blizu skladišta, blizu lokacija gdje se nalazi minsko-eksplozivna sredstva. Današnji događaj predstavlja još jedan konkretan rezultat našeg rada na povećanju kapaciteta ove države u oblasti kontrole naoružanja. Naravno, sve u skladu sa međunarodno prihvaćenim standardima u ovom području. Ugovor je potpisan u sklopu SafeUp projekta kojim se nastavlja rad misije OSCE-a na unapređenju bezbednosne infrastrukture, perspektivne skladišta municije i naoružanja. Obilježavajući Petrovdan krsnu slavu Srpske demokratske stranke u Lipcu je održan tradicionalni četvrti po redu Petrovdanski turnir u malom fudbalu. Nastupili su 32 ekipe mjesnih odbora SDS-a, a pokrovitelj je bio gradonačelnik Doboja i predsjednik gradskog odbora SDS-a Obren Petrović. Lipac je puna 4 dana bio centar sporta na području grada Doboja.
potpomognuti materijalnom, moralnom i svakom drugom vrstom pomoći od Gradskog odbora Srpske demokratske stranke i predsjednika Obrena Petrovića, mladi SDS-a Lipac nastavili su tradiciju započetu 2015. godine. U našoj mjesnoj zajednici po četvrti puta ponovo se organizuje tradicionalni turnir u malom fudbalu u kojem su ove godine uzeli učešće 32 ekipe. Turnir se organizuje pod pokroviteljstvom znači mjesne zajednice organizacije mjesnog odbora Srpske demokratske stranke. Pokrovitelj ovog turnira i ove godine je znači gradonačelnik grada Doboja kojom želim ovom prilikom da se zahvalimo. Bilo je sigurno teško organizovati ovako masovan turnir i sve to iziskivalo da se u organizaciju uključi veliki broj ljudi, prvenstveno mladih Srpske demokratske stranke iz Lipca. Da, naravno, međutim, zahvaljujući entuzijazmu znači, naše omladine, mi smo svake godine na ovom našem poligonu pokušali da unaprijedimo sadržaj, tako da smo prethodne godine uradili tribine na ovom poligonu, uradili smo znači, rasvjetu, reflektore, planiramo znači, i dalje uređivati sadržaj na ovom našem poligonu kako bi što imali znači, ovaj što bolje uslove znači za što bolju i kvalitetnu igru. Ove godine po prvi puta nastupaju i veterani, oni su nastupili sinoć, okupili ste Krnjin, Vučjak, Ozren i Trebavu i na taj način simbolizovali zajedništvo i jedinstvo Srpske demokratske stranke. Pa da, naravno, organizacioni odbor je na jednom od svojih sastanaka uvidio da bi to bio jedan od dobrih poteza i sinoć su znači, te utakmice odigrane, bile su posjećene i pokazalo je znači, da je to jedan od dobrih i ispravnih odluka i planiramo u narednom vremenskom periodu budućim turnirima znači uvesti to kao praksu i kao pravilo. Potpredsjednik Gradskog odbora Srpske demokratske stranke Doboj Daniel Jošić, svečano otvarajući turnir, zahvalio se gradonačelniku Obrenu Petroviću na podršci, a domaćinima je čestitao na uspješno obavljenom poslu oko organizacije ove velike sportske priredbe. Predsjednik Savjeta mjesne zajednice Lipac Goran Ristić zahvalio se svima koji su na bilo koji način pomogli organizaciji turnira, a posebno ekipama učesnicama iz mjesnih odbora Srpske demokratske stranke. Ovo je već prešlo u pravu tradicionalnu utrku između svih mjesnih odbora Srpske demokratske stranke, a mi smo ti koji to organizujemo i evo četvrta je godina za redom i mislim da super dobro to sve ispada, a ko je najbolji pobjedi odnese pobjedu i to je to. Koliko dana je trajala priprema za organizaciju ove sportske priredbe, prvenstveno vas iz mjesnog odbora Srpske demokratske stranke Lipac, posebno aktiva mladi? Pa najveći teret tu snosi naša omladina Srpske demokratske stranke mjesnog odbora Srpske iz Lipca. Predrag Ristić, predsjednik mladi, on najveći teret tu na svim plećima snese i nekih 10-15 dana on je već radio pre turnira i pripremio, mada je tu dosta toga prije, prethodnih godina pripremljeno, pa je sad sve lakše i lakše. Iz godine u godinu vidimo da je poligon u sve boljem stanju. Pa jeste, da vam kažem, nije ni čudo. Imamo iz naše mjesne zajednice gradonačelnika koji izlazi nam u susret i maksimalno pomaže sve naše želje, nemalo sve ispunjava. Što god tražimo, nikad nije došlo u pitanje bilo koji projekat da se radi u ovoj mjesnoj zajednici, a pogotovo i turnir. Sinoć su nastupili veterani i to na fudbalskom stadionu fudbalskog kluba Lipac, koji je također u prilično dobrom stanju. Pa jeste, nastupile su 4 ekipe, Krnjin, Trebava, Ozen i Vučjak i fino je bilo druženje do kasno u noć, a pobjedio je onaj koji je bio najbolji, normalno pobjedili su ovi Ozen je pobjedio, prvo mjesto osvojio. Najveći teret u organizovanju turnira podnijeli su mladi SDS-a Lipac. Posebnu zahvalnost izrazili su Igoru Petroviću, koji je danonoćno vodio brigu o tome da što veći broj ekipa dođe na turnir i da on protekne u fer i sportskom nadmetanju. Naravno, teško je bilo, još nas je vrijeme malo nije poslužilo, evo i sad malo prije kiša nas omela, ali sve u svemu ne damo se omesti, trudimo se iz godine u godinu sve i bolje da bude i nadam se u narednom periodu da će još bolje biti još više ekipa i da će SDS, ako Bog da znači, na izborima pobijediti i da iduće godine ovdje bude 50-60 ekipa iz drugih opština i da ovdje postane jedno srce SDS-a.
Kao uvertira pred četvrti po redu petrovdanski turnir mjesnih odbora SDS-a poslužio je prvi turnir veterana Krnjina, Vučijaka, Trebave i Ozrena, na kome su triumfovali veterani Ozrena. Petrovdanski turnir u malom fudbalu otvorili su mjesni odbori SDS-a Kožuhe i Lipac, a na veliko iznenađenje branilac naslova pobjednika od prošle godine doživio je poraz već na startu od razigranih domaćina. Pokušat ćemo da odbranimo, igrat ćemo fair i sportski, ekipa je jaka, pripremali smo se za ovo i nadamo se odbrani titule. Sinoć ste igrali i za veterane, niste osvojili prvo mjesto, ali čini se sinoć pobjeglo druženje članova i simpatizera Srpske demokratske stranke sa Krnjina, Vučijaka, Ozrena i Trebala. Pa prvenstveno akcenat je bio na druženju, sinoć je druženje i prijateljstvo pobjedilo. Rezultat je bio u drugom planu, mi smo bili drugi kao da smo bili prvi ili četvrti, na kraju je pobjedio fudbal. Pobjedila je Srpska demokratska stranka, posebno to dolazi do izražaja nekoliko mjeseci prije oktobarskih izbora. Da, pobjedila je Srpska demokratska stranka koja je organizator svega. Nadamo se da ćemo tako druženje imati u Kožuhama sada, gdje ćemo ponovo predstavnici Ozrena, Krnjina, Vučijaka, Trebavi družiti se dole i vidjet ćemo. Prvog dana turnira odigrane su utakmice 16. finala, a u subotu i mečevi 8. finala, nakon kojih je ostalo 8 najboljih ekipa koje su se borile za plasman u polufinale. Sinoć posljednjeg dana takmičenja odigrano je 8 utakmica, a plasman u finale obezbijedili su mjesni odbori Srpske demokratske stranke Centar 3 i Kostajnica. Pošto u regularnom toku nije bilo pobjednika, pristupilo se izvođenju penala, a više sreće i prisebnosti imala je ekipa mjesnog odbora Centar 3, koja je time osvojila prvo mjesto. Prije svega pohvalio organizaciju turnira i organizaciju mjesnog odbora mladih Lipac, kao i predsjednika gradskog odbora Srpske demokratske stranke gospodina Obrana Petrovića. Sami ste rekli 32 ekipe, turnir je trajao 3 dana, nije bilo lako. Uspjeli smo eto na penale uzeti to finalno, u finalu prvo mjesto. Nadamo se da ćemo naredne godine igrati ponovo ovdje, da će biti još više ekipa i da ćemo se i dalje družiti kao i ove godine. Koliko je turnir bio jak, svjedoči podatak da je prošlogodišnji pobjednik ekipa iz Kožuha eliminisana već na startu turnira. Pa da, u pravu ste, jer jednostavno sve su ekipe u kvalitetima tu negdje, male sitnice odlučuju u svemu, kao je u finalnoj utakmici gdje su penal odlučili pobjednika i tako će biti naredne godine sigurno. Dolaze i mlađe ekipe, vidimo večeras mnogo dječaka 15-16 godina, što nagovještava da će ovaj turnir prerasti u tradiciju. Pa najljepše je da vidimo mlade momke na ovakvim igralištima. Da li je to fudbal, košarka, nebitno koji sport, najljepše da ih vidimo na ovim igralištima i da sve više i više dobro bude ovakvih manifestacija. Treće mjesto na turniru zauzela je ekipa mjesnog odbora SDS-a Pridjel Donji. Nagrade najuspješnijima uručila je Daliborka Lukić, predsjednica aktiva žena gradskog odbora Srpske demokratske stranke Doboj, koja je turnir svečano zatvorila, a novi susret na istom mjestu zakazala za godinu dana. I za kraj priča sa Trebave. Motoklub Black Adders iz Osječana organizuje je četvrti po redu motoskup na kojem je učestvalo oko 100 klubova iz Republike Srpske, BiH, Slovenije, Hrvatske, Makedonije, ali i drugih evropskih zemalja. Evo kako je to izgledalo. Zdravko Mumirović došao je na motoskup u dobojsko mjesto Osječani iz glavnog grada Austrije, Beča. Nije mu bilo, kaže, teško da pređe put dug 600 km kako bi prvi put učestvovao u ovoj motorijadi. On je član motokluba Babaroga iz austrijske prestonice koji broji 40 članova. Ovaj bajker nam je ispričao kakav motor trenutno vozi. Ja vozim dva turera, vozim BMW-a 1200 kubika i vozim ovu manju Honda od 700 kubika. Zavisi od fizičke sposobnosti vozača, od navika, zavisi šta ko traži od motora. Neko bi najradije da leti s motorom, a u mojim godinama to više nije situacija. Motor se vozi za neko uživanje. S tim se čovjek rađa, to se ne može steći. Znači, rodiš se s tim ili da voliš motor ili da ne voliš motor. Da dvotočkaše ne vole samo pripadnici jačeg pola potvrđuje i Jovana Vasiljević koja živi u Beču, ali je rodom iz Bačke Palanke. Motor je, kaže, počela da vozi prije 2 godine, ali od kada je prvi put sjela više ne želi da prestane. I sama priznaje da je među rijetkim pripadnicama ljepšeg pola koje voze motore. Svi kažu svaka čast, super, samo vozi i to je to. To mi je baš drago jer nema puno devojaka koje voze. Volala sam uvek motore, ali nisam imala novca da kupim i od kad sam počela raditi gore, mogu da si priuštim i eto, sad se to proširilo. Tugujem, sad će broj sezona još malo i već polako ide raspoloženje, ono, padi.
šta znam. Opet se jedva čeka sljedeća sezona. Ja se uglavnom družim sa muškarcima jer oni više voze, više aktivniji su od žena i ne znam. Ne znam stvarno puno žena koje voze, možda dvoje ili troje, ali slabo vozim sa njima. Nisu stigli u Osječane samo bajkeri iz Austrije, već i iz Švajcarske. Jedan od njih je Nenad Mišić, koji je pasionirani ljubitelj dvotočkaša već 3 decenije. Imao je poruku za sve motoriste. Preporučujem da budu pametni, da ne jurcaju puno s motorima, da vode računa, da imaju dobre gume i dobre kočnice i ispravne motore, da bolje da ne voze nikako nego... Jer evo, ja mislim da dan ne prođe ovdje kod nas u Republici Srpskoj, po Srbiji, da makar jedan većinom mladi ljudi izgube život. Iz familije lično imam mlađi momaka koji počinju voziti motore. Svakom savjetujem, sačekaj radije par godina pa skupi malo više novca, pa kupi sebi bolji motor i opremu, jer na motor ja lično ne znam da li ikad sam sjeo do 100 metara možda bez kacige ili opreme. A danas je to, da li je nedostatak novca, i bitno je da se kupi motor, a mislim, opet kad uvijek vodim računa da me neko ne pogrešno shvatio, za 1000 maraka se ne može kupiti dobar motor. Kao i prethodnih godina, i ove godine na motoskupu Trebavsko selo Osječani stigli su motoristi iz Slovenije. Svaki vikend sam negde. Čitavoj ex-Jugoslaviji, do Crnog mora pa do Atlantika gore. Ja sam ove godine tu prvi put, ali verovatno ću se vraćati. Mi ponekad idemo na jedan motoskup, pa onda napravimo kroz sedmicu jednih 2, 3, 4 tisuće kilometara, pa se vratimo na drugi skup. Idemo i tako da. KTM, proizvode ga Austrijanci. Prošao sam s njim preko 100.000 km. Na motorijadu Osječane stigli su i bajkeri iz Banjalučkog kluba Bezbjednost. Kako je rekao jedan od članova, osim što je važno imati dobar motor, veoma je bitno posjedovati i dobru opremu. To je veoma važno, znači bez obzira koliko novca uložimo u motor, u konjske snage, u opremu, dodatke, oprema je jako, jako važna, tako da to je i naš cilj, to je naš glavni moto kao moto kluba Bezbjednost. I ovu priliku bih iskoristio da kažem da ćemo organizovati trening bezbjedne vožnje za motoraše naše, ali sve objave će ići naravno preko grupe i više informacija oko toga. Zajedno u saradnji sa Agencijom za bezbjednost, Automoto savezom, znači i policijom, ali to više informacija će doći kasnije. Glavni moto nam je bezbjednost i sigurnost, ne samo motorista kao ranjive grupe učesnika u saobraćaju, nego i ostalih učesnika. Kasnije ćemo se malo više fokusirati na ostale članove, kao što su djeca, obuka u saobraćaju, kao što je to bilo prije. Međutim, eto, prepoznali smo i saznali smo mnoge stvari koje se tiču statistike, i kada smo vidjeli da su podaci poražavajući, znači da mi imamo svake godine veliki broj stradalih, a ne samo kažemo to ciklista nego i ostalih ranjivih učesnika u saobraćaju, odlučili smo da zajedno sa drugim članovima, znači iz našeg kluba, da se osnuje taj klub, a kompletna ideja je krenula preko motokluba Bezbjednost iz Beograda sa gospodinom Viktorom Gorušićem, tako da je to glavni moto da vršimo obuku našeg motora. Mislim da mi kao motoristi trebamo mnogo više obuke da prolazimo, i nije dovoljno samo onih par časova da bi se dobila kategorija i upravljala motorom. Znači, potrebna je edukacija, znači da se vrši redovna edukacija, ako ne jednom godišnje, bar jednom u 2 godine da se prođe kurs gdje bi se određene stvari nove saznali, da bi se osvježilo znanje koje već motorista ima. Bez obzira na iskustvo, ipak je potrebno uključiti i samu edukaciju, časove, treninge, nauku u krajnjem slučaju, da bi se što bezbjednije upravljalo na motociklom, odnosno da bi se učestvovalo u saobraćaju kao motociklista. Organizator 4. po redu motorijade u Osječanima je motoklub Black Adders, koji postoji 6 godina. Ove godine na motoskupu učestvovalo je oko 100 klubova iz Republike Srpske, Bosne i Hercegovine, Slovenije, Hrvatske, Makedonije, Švajcarske, Austrije, Njemačke i još nekoliko evropskih zemalja. Veličinu ove organizacije zadnjih godina sve više i više prepoznaju kako mještani, tako i sam grad. Ja ću iskoristiti ovu priliku da se zahvalim
samom gradonačelniku, gospodinu Obrenu Petroviću, rukovodstvu cijelog grada Doboja i svima koji su prepoznali važnost i veličinu ove organizacije. Već sam govorio, a evo opet ću ponoviti, da je ovo možda treća po veličini manifestacija na području grada posle popularnog našeg dugo godina održavanog tradicionalnog TV turnira Hajke na Vuka. Ovo je zasigurno najveća manifestacija koja privuče možda ne tako veliki broj ljudi, ali ljudi iz mnogo krajeva, znači iz svih bivših republika Jugoslavije i čak i šire od Austrije, Njemačke, Holandije. Evo danas imamo gosta čak iz Australije, čovjek je došao, pa to samo govori koliko ovo iz godine u godinu raste. Pa ovdje je sve prisutno, od popularnog Tomosa, onog običnog automatika, pa do onih zvijeri do 1800 kubika, svi su tu od Tomosa do Harley Davidsona, svi su prisutni. Motorijada u Osječanima je manifestacija koja bez konkurencije okuplja najveći broj ljubitelja ovog sporta u regionu, a gradonačelnik Obren Petrović je već tradicionalno, možemo reći, generalni pokrovitelj, kako u smislu financijskog, tako u smislu obezbeđivanja pozornice za ovo dešavanje, ali i svaki drugi vid podrške koji je trebao našim motoristima, našim bajkerima ovdje u Osječanima. Na zadovoljstvo mještana ovog trebavskog sela, zaljubljenici u dvotočkaše su prodefilovali na svojim ljubimcima kroz selo. Po povratku slijedile su takozvane bajkerske igre, a onda i koncert rock muzike koji je održan na poligonu kod škole u Osječanima. I s ovom pričom sa Trebave došli smo do kraja ovog sedmičnog izdanja emisije 7 dana Doboja. Ponovo se vidimo za 7 dana. Doviđenja.